Potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić, koja je nestala prošlog utorka u Banjskom polju kod Bora, ušla je u osmi dan. Potraga za nestalom Dankom Ilić je neprestana i provjeravaju se sve činjenice i sva lica koja mogu da se dovedu u vezu sa nestankom dvogodišnje devojčice, izjavila je jutros za RTS major policije Bojana Otović-Pjanović. Specijalistički timovi MUP-a pretražili su prethodnih dana okolinu kuće, tunel, podzemne kanale i šahtove, šume i nisu pronašli nikakve tragove koji bi ukazali na to da se devojčica tu nalazila. MUP nastavlja operativni rad, a istraga je proširena. Interpol je inače za Dankom Ilić raspisao žutu poternicu. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su konkurs za osposobljavanje kandidata iz građanstva na kurs za podoficire radi prijema u profesionalnu vojnu službu u svojstvu podoficira na neodređeno vreme. Zainteresovani mladići i devojke mogu da konkurišu za 200 podoficirskih radnih mesta. Na konkurs se mogu prijaviti zdravstveno i psihofizički sposobni punoletni državljani Srbije koji pohađaju četvrti razred srednje škole ili imaju četvorogodišnje srednje obrazovanje i nisu stariji od 35 godina. Konkurs je do kraja ovog mjeseca otvoren i za one koji nisu odslužili vojni rok sa oružjem. Zaječarska predškolska ustanova Đulići raspisala je konkurs za upis dece za radnu 2024-2025. Godinu. Rok za podnošenje prijava je do 15. aprila, a prijavljivanje je moguće preko portala e-uprava ili neposredno u upravi ustanove. Zahtjevi koji su podneti ranije bit će uzeti u razmatranje i nije potrebno ponovo podnositi zahtjev. Zaječarski dječji centar raspisuje konkurs za strip priču pod nazivom Šta je ono što nam treba? Strip priča treba da sadrži jedno od dječjih prava iz Konvencije o pravima deteta po izboru deteta, a kroz strip priču deca imaju mogućnost da na kreativan način iskažu šta smatraju najvažnijim za njihovo zdravo odrastanje. Pravo da konkurišu do 15. maja, do kada je konkurs otvoren, imaju učenici osnovnih škola sa teritorije grada Zaječara. Stručni žiri izabraće tri najbolje strip priče koje će biti nagrađene. Povodom 2. aprila Svjetskog dana dječje knjige, na dječjem odeljenju Zaječarske biblioteke postavljena je izložba dječjih radova na temu srpske narodne bajke. Izložba se može razgledati do subote 6. aprila u periodu od 10 do 18 časova. Vitraž misli i stihova naziv je knjige Zaječarca Ninoslava Jovanovića, koja će u sredu 3. aprila biti promovisana u Zaječarskom pozorišnom muzeju. Kako je najavljeno, o knjizi će pored autora govoriti dr. Kasanela Radisaljević, teolog Branislav Tihojević i književnik Slaviša Saša Cvetković. Promocija će početi u 18 sati. Na sceni Zaječarskog pozorišta u četvrtak 4. aprila bit će izvedena kamerna predstava Zjapina po tekstu Miloša Latinovića i Stefana Gajića, koji je i režirao ovaj komad. Predstava će početi u 20 sati, a cena ulaznice je 300 dinara. Povodom dana studenata u četvrtak 4. aprila na Tehničkom fakultetu u Boru biće organizovan Dan otvorenih vrata. Program će početi u 11 sati prijemom u amfiteatru. Dan otvorenih vrata je inače posvećen prijemu srednjoškolaca i upoznavanjem budućih brucoša sa studijskim programima na fakultetu i celokupnim potencijalom koji nudi ova obrazovna ustanova kao deo Beogradskog univerziteta. Danas je Svjetski dan autizma. Cilj obeležavanja ovog datuma je pružanje pomoći i povećanje razumevanja za osobe sa autizmom. Autizam je veoma složen razvojni poremećaj koji se javlja tokom prve 3 godine života i uglavnom traje do kraja života, a njegov uzrok je još uvek nepoznat. Osobe sa autizmom pripadaju posebno osjetljivoj grupi ljudi. Stručnjaci smatraju da se pravovremenom dijagnozom, odgovarajućim tretmanom, posebnim metodama i uključivanjem deteta u prirodno okruženje vršnjaka može dosta postići. Radnici Majdanpečkog vodovoda ovih dana privode kraju radove na zameni cevi dela starog vodovoda u glavnoj gradskoj ulici. U planu je da ovog proleća isti posao bude urađen i u ulici 28. marta. Također bit će zamenjena i vodovodna mreža u dužini od oko 2 km u krugu rudnika. Majdanpek ima dva vodovoda, znači takozvani stari i novi. U suštini to je manje bitno koliko je bitno kuda su cevi postavljene. Tako da jedna od glavnih cevi koja je zapravo sada snabdeva vodom hotel i dalje niz gore Šašku ulicu i ide iz takozvano staro voda, to su stare cevi, da bi to izbegli ili da bi pospešili vodosnabdevenje, mi smo postavili novu cev koja je direktno iz rezervara vodi do hotela i jednom prilikom sada nismo mogućili da ne bi rušili ponovo ulicu, ali smo stavili posebnu šahtu
i jednom prilikom će da prespojimo cev sa cevima koje dolaze iz pravca pored opštine. Iz Zaječarske elektrodistribucije obaveštavaju da će sutra od 10 do 13 sati zbog redovnog održavanja dalekovoda bez električne energije biti meštani Lubnice koji žive na potezima Klizište, Kuratur, Valera i Pavko Potok. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji Jagodinske ulice do 20. ovog meseca privremeno je u ovoj Zaječarskoj ulici obustavljen saobraćaj za sve vrste vozila. Meteorolozi su za Zaječar i okolinu za sutra najavili slično vreme kao i danas. Dakle, pre podne će biti sunčano i vetrovito, popodne promenljivo oblačno, moguće je i slaba kiša. Minimalna temperatura biće 8 stepeni, a najviša dnevna u sredu 18 stepeni.